Kada kažemo da je voda dobra ili loša, mi zapravo govorimo o skupu osobina koje se menjaju u prostoru i vremenu. Kvalitet vode nije jedna brojka, već kombinacija fizičkih, hemijskih i bioloških karakteristika koje zajedno određuju da li je voda pogodna za određenu namenu i kakav je njen uticaj na ekosistem. Važno je odmah razdvojiti dve ideje. Prva je bezbednost vode za čoveka, naročito kada se radi o pijaćoj vodi ili rekreaciji. Druga je ekološki kvalitet, odnosno stanje vodenog tela kao staništa za organizme. U praksi se ove dve ideje prepliću, ali nisu identične. U stručnoj proceni, indikatori kvaliteta vode su merljivi parametri koji nam daju informaciju o stanju sistema, o pritiscima iz sliva i o posljedicama tih pritisaka. Neki indikatori su brzi i operativni, koriste se za kontrolu procesa i rano upozorenje. Drugi su sporiji, ali daju integrisanu sliku kroz vreme, posebno biološki indikatori koji pamte stanje okoline. 3 nivoa procene kvaliteta vode. Prvi nivo je opis trenutnog stanja, šta sada meri instrument ili laboratorija. Na primjer, mutnoća je povećana, kiseonik je nizak, amonijum je visok. Drugi nivo je objašnjenje uzroka, odakle to dolazi. Mutnoća može rasti zbog erozije posle kiše, zbog resuspenzije sedimenta ili zbog radova u koritu. Amonijum može rasti zbog svežeg komunalnog opterećenja ili zbog procesa u anopsičnom sedimentu. Treći nivo je procena posljedica, šta to znači za živi svet i za rizik po ljude. Nizak kiseonik i visoka organska materija mogu dovesti do uginuća riba. Prisustvo fekalnih indikatora znači povećan rizik od patogena. Bez ova 3 nivoa, analiza parametara ostaje puko nabrajanje brojeva. Fizički indikatori, signal promjena u toku i materijalu. Fizički parametri su često prvi znak promjene jer brzo reaguju na kišu, topljenje snega, ispuštanja i radove. Temperatura vode utiče na rastvorljivost kiseonika, brzinu hemijskih reakcija i metabolizam organizama. Toplija voda nosi manje rastvorenog kiseonika i pojačava rizik od hipoksije u eutrofnim sistemima. Mutnoća i suspendovane materije su ključne jer na čestice često seda zagađenje, metali, fosfor i hidrofobne organske supstance. Mutnoća također smanjuje prodor svetlosti, menja fotosintezu i može oštetiti škrge riba. Boja i providnost su povezane sa rastvorenim organskim materijama i sa algama. Voda može biti tamna zbog huminskih supstanci iz močvara ili zbog zamućenja i cvetanja algi. Hidromorfološki indikatori, iako nisu hemija, često odlučuju o ekološkom stanju. To su brzina toka, struktura korita, povezanost sa poplavnom ravni i prisustvo staništa kao što su šljunkovite zone, vegetacija obale i prirodni meandri. Bez dobrog staništa, čak i hemijski prihvatljiva, voda može biti ekološki degradirana. Hemijski indikatori, od osnovnih parametara do specifičnih zagađivača. Najosnovniji hemijski parametri su pH, električna provodljivost i alkalitet. pH utiče na toksičnost brojnih supstanci i na ravnotežu karbonatnog sistema. Provodljivost je brzi pokazatelj ukupne mineralizacije i često reaguje na zaslanjivanje, industrijske tokove ili soli zimi. Rastvoreni kiseonik je jedan od najvažnijih indikatora jer spaja hemiju i biologiju. Nizak kiseonik je posljedica visokog organskog opterećenja, eutrofikacije, sporog toka i visokih temperatura. On direktno ograničava život i menja hemiju sedimenta. Organsko opterećenje se u praksi prati preko biohemijske potrošnje kiseonika i hemijske potrošnje kiseonika. Biohemijska potrošnja kiseonika govori o biorazgradivoj organskoj materiji, dok hemijska potrošnja kiseonika obuhvata širi spektar oksidabilnih supstanci. Ovi parametri su tipični za procenu uticaja komunalnih i nekih industrijskih voda. Nutrijenti, azot i fosfor nose centralnu ulogu u eutrofikaciji. U praksi je važno gledati forme azota, amonijum, nitrite i nitrate, jer svaka forma govori o procesima u vodi. Visok amonijum često znači svež unos organske materije ili anoksične uslove. Nitrati se često vezuju za difuzno zagađenje iz poljoprivrede. Fosfor, posebno ortofosfat, često je limitirajući element za cvetanje algi u slatkim vodama.
Teški metali i elementi u tragovima su važni zbog toksičnosti i akumulacije u sedimentu i lancu ishrane. Njihov rizik zavisi od hemijske forme, tvrdoće i prisustva organskih materija. Sediment je često glavni rezervoar metala, pa bez sedimentne analize slika je nepotpuna. Organski mikropolutanti, kao što su pesticidi, rastvarači, farmaceutici i druge specifične supstance, sve više ulaze u monitoring programe. Iako su koncentracije često niske, problem je dugotrajna izloženost, mešavine supstanciji i neizvesnost efekata na endokrini sistem i reprodukciju organizama. U ovakvim slučajevima sama analiza jedne supstance nije dovoljna, već se radi ciljani izbor prema izvorima u slivu. Mikrobiološki indikatori, bezbednost za ljude i incidentni rizik. Mikrobiološki kvalitet vode najčešće se procenjuje kroz indikatore fekalne kontaminacije, kao što su E. coli i intestinalni enterokoki. Ideja nije da se traži svaki patogen, već da se meri pokazatelj koji ukazuje da je došlo do kontakta sa fekalnim izvorom i da postoji verovatnoća prisustva patogena. Ovo je ključno za kupališta, rekreaciju, izvorišta i sisteme vodosnabdevanja. Fekalni indikatori imaju i praktičnu vrednost u upravljanju incidentima, jer brzo ukazuju da postoji problem sa kanalizacijom, septičkim jamama, prelivima ili oticanjem posle kiše. Biološki indikatori, ekosistem kao integrisani senzor. Biološki indikatori su posebni zato što pokazuju ne samo trenutno stanje, već i posljedice kroz vreme. Organizmi ne reaguju samo na jedan parametar, već na kombinaciju pritisaka, organsko opterećenje, nutrijente, toksine, temperaturu, stanište i hidrologiju. Makrozoobentos, larve insekata, puževi i drugi organizmi dna često se koriste jer su relativno stacionarni i dobro odražavaju lokalne uslove. Njihov sastav se menja od osjetljivih vrsta koje traže visoki kiseonik do tolerantnih vrsta koje opstaju u zagađenim uslovima. Diatomeje, mikroskopske alge na podlozi, brzo reaguju na nutrijente i hemiju i često daju precizan signal eutrofikacije. Fitoplankton i hlorofil, a su važni u jezerima i akumulacijama jer direktno pokazuju produktivnost i rizik od cvetanja algi. Makrofite, vodene biljke, pokazuju dugotrajnije promjene u svetlosti, nutrijentima i hidrologiji. Riblje zajednice su dobar integrisani pokazatelj jer odražavaju i kvalitet vode i strukturu staništa i prepreke migraciji. Kada se biološki indikatori kombinuju sa hemijskim i fizičkim parametrima, dobija se potpuna slika pritisak stanja odgovora. Indeksi kvaliteta vode, prednost i ograničenja. Indeksi kvaliteta vode pokušavaju da više parametara svedu na jednu ocenu. To je korisno za komunikaciju sa javnošću i za brzo poređenje lokacija. Međutim, indeks može sakriti ključne probleme. Dve vode mogu imati sličan indeks, a jedna može biti mikrobiološki rizična, dok druga ima problem sa metalima u sedimentu. Zato se indeks koristi kao sažetak, a stručna odluka se zasniva na detaljima. Uzorkovanje i interpretacija, kada brojevi mogu da prevare. Najčešća greška u proceni kvaliteta vode je oslanjanje na jedno uzorkovanje. Vode su promenljive. Nakon kiše parametri mogu naglo skočiti. Leti se javljaju cvetanja algi. Zimi soli menjaju provodljivost. Zato je monitoring planiranje, a ne slučajni uzorak. Važno je znati da koncentracija nije isto što i opterećenje. Opterećenje je masa zagađenja kroz vreme i zavisi od protoka. Mala koncentracija pri velikom protoku može nositi veliku ukupnu masu zagađenja. Sediment je poseban slučaj. Voda iznad sedimenta može izgledati dobro, a sediment može biti kontaminiran i aktivan izvor fosfora i metala. Zbog toga se u mnogim studijama uzorkuju i voda i sediment. Zaključak za video poruku. Kvalitet vode se stručno ne procenjuje na osnovu jednog utiska, mirisa ili bistrine, već kombinovanjem fizičkih, hemijskih, mikrobioloških i bioloških indikatora uz razumevanje izvora zagađenja i dinamike sistema. Biološki indikatori daju sliku posljedica i stabilnosti, hemijski parametri daju sliku pritisaka, a fizički parametri često daju prvo upozorenje.
Kada se sve to poveže sa dobrim uzorkovanjem i interpretacijom, dobijamo realnu procenu rizika i osnovu za mere zaštite.